you know, on the front, on the end, have my two boys, so that the residence looks a little bit like a child's place. U ime ambasada Kepini, kao pokrovitelja današnjeg okupljanja, želim vam dobrodošlicu na svečano potpisivanje sporazuma o saradnji opštine Pirot i zapošljavanja žena i mladih i promocije kulturnih i privrednih potencijala Srbije. Saradnju ovih sredina podstakli su Etno mreža i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj NALED pod pokroviteljstvom ambasade Austrije u Srbiji, organizacije koja je posvećena stvaranju uslova za bolji privredni ambijent. Potpisnici sporazuma će zajednički organizovati niz skupova i manifestacija, seminare, umetničke kolonije, kampove za mlade, konkurse, takmičenja, učešće na sajmovima i druge slične aktivnosti, kojima će postići razmenu znanja i saradnju između proizvođača, institucija kulture i stručnjaka koji se bave zaštitom tradicionalnog nasljeđa. Dugoročni cilj je da pirotski i staparski ćilim postanu vrednovani i prepoznatljivi elementi našeg nasljeđa i da se kao takvi uvrste u katalog visokih protokolarnih poklona naše vlade strane zvaničnika. Čestitamo potpisnicima i institucionalnim partnerima i želimo im puno uspeha u radu i zahvaljujemo se svim učesnicima. One of the producers in Skapar, she wove a rug that is now in the Museum of Vojvodina in Novi Sad, and it says, here are people. Hey, wait, we should sit.